ne proslavljamo dan penzionera, nego ga samo obilježavamo. Da bi slavili i proslavljali dan penzionera, trebali bi penzioneri da budu daleko povoljniji financijskom, moralnom, materijalnom, zdravstvenom stanju, međutim od toga je vrlo malo onako kako treba da bude. Vlastima šaljemo poruku da prvo da nam dozvole normalan i miran život, da nam dadnu ono što smo mi 40 godina zaradili i što nam zakonom pripadaju. Da tražimo od vlade federacije u ovoj godini povećanje penzija za 10%, međutim od maja mjeseca naš zahtjev kod vlade stoji da za sastanak, međutim još uvijek nismo dobili poziv da se taj sastanak održi. Kad će biti i hoće li biti u ovoj godini, ostaje da se vidi.